Poslednjih dana primetno je povećanje broja građana koji dolaze da prime prvu dozu vakcine, kaže koordinatorka za vakcinaciju Doma zdravlja Pirot doktorka Marina Manić. Najveće interesovanje za vakcinaciju iskazuju stariji koji su primili ili čekaju da prime treću dozu vakcine protiv koronavirusa. Prema rečima doktorke Manić ima dovoljno kineske Sinopharm i Pfizerove vakcine. Očekuje se ruska Sputnik V vakcina. Najveće gužve na punktu za vakcinaciju su ponedeljkom i petkom. Moram da pohvalim naše sugrađane jer dolaze i oni koji su za prvu dozu, što je najbitnije. Što se tiče treće doze, to su oni naši sugrađani koji su revnosno dolazili i za prvu i za drugu, tako da i treća doza, ima puno naših sugrađana koji primaju treću dozu. Mi trenutno na punktu imamo kinesku Sinopharm vakcinu, imamo Pfizer, očekujemo da pristigne i ruska vakcina kako za prvu, tako i za treću dozu, ali kad stigne na punkt, naši sugrađani biće obavešteni preko vas. U prepodnevnim satima angažovane su dve medicinske ekipe, dok je popodne na punktu za vakcinaciju na zatvorenom bazenu jedna medicinska ekipa. Građani vakcinu protiv korone mogu da prime svakog radnog dana od 8 do 19 sati i vikendom od 8 do 13 sati. Stručni komitet preporučuje da se kod nepotpuno vakcinisanih osoba, kod kojih je prošlo najmanje 6 meseci od primanja prve doze, može primijeniti bilo koja druga vakcina protiv COVID-19 po sobstvenom izboru. Može da se primi ista doza i ista vakcina, naročito kad su to stariji sugrađani koji u 6 meseci prethodnih nisu bolovali i onda preporučujemo zbog imunog sistema da se ne uzburka, naročito kod hroničara da prime istu vakcinu, ali bez problema oni mogu da prime i Pfizer, znači isto je što se tiče i ruske, bez obzira što su prve dve doze bile ruske vakcine, znači oni mogu da prime bilo koju vakcinu, odnosno od trenutnih Pfizer ili kinesku. U stručnom metodološkom uputstvu za primanje treće booster doze vakcine protiv koronavirusa, između ostalog se navodi da se ona primjenjuje kod osoba kod kojih je od davanja druge doze prošlo najmanje 6 meseci bez obzira na vrstu vakcine koju su primile, a prvenstveno za one koje pripadaju osjetljivim kategorijama, osobe na hemodijalizi, primaoci transplantata koštane srži, osobe starije od 70 godina, zaposleni u zdravstvenim i ustanovama socijalne zaštite, putnici u međunarodnom saobraćaju. Do kolektivnog imuniteta neophodno je da 70% građana bude vakcinisano. Iako ne štiti 100%, vakcinom se sprečavaju fatalni ishodi, ističe doktorka Marina Manić.